A od dijela koje smo potaknuti Allahovim šerijatom i Allahovim vjerozakonom i uputom i kitabom i sunnetom, od dijela koje smo potaknuti da posebno činimo u ovim danima, svakako prvo dijelo jeste hadž, umra, eventualno zijaret kabur poslanika sa sedam u Medini, u njegovoj džami i naravno samo na legitiman, tevhidski, islamski način, ne sa primesama širka, ne do Allah kod kabura poslanika. Sada već kažem, eto, to je ono pohvalno, ali pogotovo hađ i umra u ovim danima. Rekao Allah poslanik sa sredom hadizu koji bilježi i Al-Buhari i Muslim, u tefakun alihi, obe zbirke se prenosi od Ebu Hurere, da rekao poslanik sa sredom, el umretu ila l umre kefaratu nima bejnehuma. Umra do umre je kefaret za sve ono što je između njih. Umra do umre, to jest učinjena tvoja umra ove godine, do one umre koji će učiniti za 6 mjeseci ili za godinu ili za 2, umra do umre, briše, kefaret je, ona je otkup, ona briše za ono što je između njih. Neki učenjaci rekli, naravno, od manjih grijeha za veće grijehe čovjek dužan da se pokaje. I to ima smisla, ima utemeljenje u drugim tekstovima. Ali znači, umra do umre, jedna do druge, ona briše, čini povremeno umru o insanu, bit će ti oprošteno sve što je između toga. Također u hadisu koji bileži Ibnu Mađu u svome sunenu, a hadis je sahih, došlo je da je Aisha radijallahu anha rekla, pitala sam Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pitala sam ga, ja Rasulallah, ala nisa i džihad, u Allahu poslaniče, je li na ženama džihad, odnosno zar li žene imaju žene obavezu da vode borbu, da vode džihad, pa on rekao, naam, rekao poslanik sam, da, alaihimne džihadun la titan, na njima je, odnosno obaveze im je džihad, la kitale fihi, u kome nema borbe, el hađu wal umra, hađ i umra. Dakle, i ženama i žene imaju svoj džihad, s tim što je džihad žena, hađ i umra. Dakle, toliko o prvom dijelu koje je dobro i pohvalno i treba bi musliman ako može da čini ovim danima, najvrednije tada, hađ i umra. Sad posebno napuno da hađ je baš sada, možda ti hoćeš, umra može kad hoćeš, ali ovdje je najpreča i najbolje ovih dana.